Santos, Samuel, Svoboda, Horn, Henry i Pierre, Barbara Pierre. Sjajna lista, zaista takmičarki na 60 metara s preponama i ako je 7.19 bilo u kvalifikacijama, onda bi ovde mogli da očekujemo i 7.15 u ovakvoj konkurenciji. Ali to su samo nagađanja. Rekord mitinga drži Muriel Aure 7.08. Najbolje ove sezone, aha, 7.12. Opet Eva Svoboda. Sačekao sam da uzbuđenje eventualno u raspletu ove trke ne pokvarim. Svoboda zna da je istično dobro ovu trku, 7.16. Još jedan sjajan rezultat mlade trkačice, rekoh, 18-godišnje Poljakinje, evropske juniorske rekorderke baš u ovoj disciplini. 2014. trčala, dakle, još je bila mlađa juniorka s 11.30 na 100 metara s preponama. Onda je u finalu diskvalifikovana zbog pogrešnog starta, inače već od tada daje do znanja da je jedna od najperspektivnijih svetskih na kraju krajeva će se ispostaviti preponašica.